da bi bio iskren i da bi imao posebno mjesto kod Allaha, nije uvjet da budeš poznat kod ljudi. Vjerujte, veoma bitna stvar. Pokušajte ovo zapamtiti. Da bi tvoje mjesto bilo veliko kod Allaha, ne moraš biti poznat. Ne moraš biti predavač, ne moraš biti daija, ne moraš biti alim, ne moraš biti da ljudi u tebe uperuju prstom. Ti možeš biti najpobožniji, ma niko se s tobom neće selamiti. To je, braćo moja draga, od blagodati ove vjeri. Pogledajte, ovo mi se svidjelo. Vi kad razmišljate, evo rećemo, o današnjoj ulemi. Najveća ulema, uzmite koga hoćete. Šejh Husejmin, Šejh Bin Baz, uzmite Karije, Menšavi, Abdu Samed, uzmite naše daje. Šejh Safet Kuduzović, Hajrudin Ahmetović, Enes Jularđija i tako dalje. Uzmite našeg Mudarisa. Ko zna ko je te ljude podučio Fatihi? Ne zna niko. A blago se onome koji ih je podučio. Blago se Safetovim, Šejh Safetovim profesorima s fakulteta. Oni njega podučili, idi Safete u Bosnu, širi islam, radi, a mi sjedimo sad u Jordanu, igramo klikera i samo se vapi nam idu. Pa znači, brate moj, ti možeš biti nešto veliko, ne zna se za tebe. Odgoji dijete da bude sutra novi Salahudin Ejubi. Mi svi pričamo Salahudin Ejubi, Ibnu Tejmije, Ibnul Qajim, Ebu Hanife. Ko zna nešto o Ibnu Tejminom babi? Ko zna nešto o Ibnu Tejminim učenjacima koji su ga učili da bude to što jest? Ko zna o Ibnul Qajimovoj majici nešto? Ko zna nešto o Ebu Hanifinom babi? Ali oni su ti koji su tu djecu odgojili. I oni imaju sve te sevape, ali niko ne zna. Pa fala Allahu, možeš biti nešto veliko, ogromno, a za tebe se ne zna. Pazite. Allah Jošanu kaže u Kur'anu: وَرُسُلًا قَدْ قَسَصْنَهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ. Kaže Boži poslaniće, mi ima u Kur'anu poslanicima kojim smo ti govorili, ima poslanika o kojima ti nismo govorili, ima poslanika o kojima se ništa ne zna. I da li im to smeta što iko o njima ništa ne zna? Dolazi Omeru radijallahu ta'ala, ovu predaju zabilježio imam Ibn Kathir u poznatoj knjizi Bidaje wa Nihaje. Dolazi Omeru radijallahu ta'ala jedna velika bitka u historiji, bitka na Nehevandu. Dolazi mu vijest, dolazi čovjek koji donosi moštuluk jer prije bude bitka pa treba mjesec dana da dođe vijest da su pobjedili muslimani. Pa došao mu taj čovjek koji donosi radosnu vijest i kaže: Omere, pobjedili smo. Dobro, kaže, a reci mi, je li bilo gubitaka, ko je poginuo? Pa kaže, poginuo je taj, po imenima. Oni koji zna Omer po imenu i prezimenu, poginuo je taj. I kaže, poginulo je još dosta, pod navnim znacima, opće raje, koje, kaže, Omer ne zna. Pa je Omer zaplako. Ovo je najbitnije. Pa je Omer zaplako. Kaže se u ovoj predaji, pa kaže Omer, koji nije gradio svoju ličnost, koji nije ljude odgajao na to da im nešto znači što znaju Omera. Kaže, a šta im smeta što ne znaju Omera? I šta im smeta što njih Omer ne zna? Zna njih Allah. Oni su, kaže, postigli šehadet. Njih, kaže, zna Allah. I šta bi im, kaže, inače koristilo da su znali Omera? Subhanallah, to su te velike duše. Čovjek koji sebe nije uopšte gradio. On je mogu mu rekao, umro još neki općih masa. Dobro. Ali da ljudima popravi ubjeđenje, da se neko koga Omer ne zna ne stidi što ga Omer ne zna, ama kaže, šta im smeta što ih Omer ne zna? Zna ih Allah Đelešanu. Zato, braćo moja draga, ko zna Buharinu mamu i babu, a mi svaki put Rawahul Buhari. A znate li da je Buharija potrošio 1 000 000 srebrenjaka babinog imetka dok je stekao one hadise? Kaže Buharija o sebi, babo mi ostavio 1 000 000 srebrenjaka, sve sam im potrošio na Allahovom putu. Niko ne zna ništa o Buharinom babi. Niko ne zna ništa o Buharinoj mami koja je njega odgojila, on je ostao ko jetim. Niko ništa o njoj ne zna. A sve nagrade koje Buharija ima, njegova mati to ima. Pa zar je teško da neko od nas bude
otac nekog novog Buhari. Evo, ako nisam ja Ali, nisam ja neko poznat, ma mogu ja biti nešto veći od toga. Jedan ših savremenog doba, Abdurrahman Sumejt iz Kuvajta. On je radio dosta godina u Africi. Statistike, Allah Želšanu zna, ja sam uviđen da je više i pokazuju sljedeći. Da je njegovim sebebom jednog čovjeka na islam prešlo 11 miliona ljudi. Da je izgradio 6.500 džamija. Da je on izdržavao 15.000 jetima. Da je on iskopao svojim sredstvima, svakako i posredstvom, 11.500 bunariva. Da je izgradio 860 medresa, škola. Da je učestvovao u otvaranju 5 univerziteta i da je napravio 240 islamskih centara. I svi mi znamo za Abdurrahmana Sumejta, ali ko zna za njegovog babu i mamu? Niko. Ali nemoj da mislite da meleci ne znaju, da ne zna uzvišeni Allah za njegove roditelje koji su usadili tu iskrenost u njega, pa je on taj Kuvajčanin koji je ostavio udobni Kuvajt, on je sebi dole, nisam siguran, ali mislim dole u Somali, u jednom gradu, bio kupio zemlju i kupio dva, onaj, kad iško po sebi, dva kabura, kad umrem ovdje će mi ukopat. Znači, ostavio Kuvajt, ostavio uživanje, ošao dole, bolovo od malarije, priče, slušao sam njegove priče, šta je puta bio, znači, izložen, to mi da ga lavovi pojdu u Africi dole, lavovi, kaže, najviše vole bijelo meso. Došao čovjek iz Kuvajta, to su za njih bijeli, u odnosu na one dole što imaju svoje. Pa lavovi, pa jednu noć priča, kaže, komarci. Ja, kaže, sam došao s ovim svojom ekipom, pokvarilo se auto da legnemo spavat. Ma, kaže, oni lijetaju ko nas lavovi, hrču, spavaju, boli i briga. Komarci, kaj samo mene ujedaju, neće nikog, moja krv kaj slatka, ovo ostalo, sve kiselo, ništa. On je ošao dole. Ali pogledajte šta je Allah Dželešanu dao na njegovim rukama, ali nemoj da mislite da njegovi roditelji neće imati veliku nagradu. I zato nemojte bolovati od toga da si na Facebooku glavna faca, da imaš 1000 ljudi koji te prati, da ljudi znaju da si uvijek tu, da ljudi upokazuju prstom. Iskrenost je nešto što ne treba dokazivati između tebe i Allaha.